Udruženje građana Lužničke rukotvorine sprovodi projekat podrška aktiviranju i uključivanju nezaposlenih žena u organsku proizvodnju u Pirotskom okrugu uz finansijsku podršku Agencije Ujedinjenih nacija za rodnu ravnopravnost i osnaživanje žena u Srbiji koju finansira Evropska unija. U sklopu ovog projekta organizovan je okrugli sto pod nazivom Podsticanje preduzetništva u Pirotskom okrugu kroz implementaciju resursnog centra za organsku proizvodnju. Izuzet nam je čast i drago što su se odazvali toliko broj ljudi, negde preko 30 i sve četiri opštine i vidimo da je ova naša ideja i ovaj naš projekat stvarno naišao na odobrenje ili na zainteresovanost. Ja sam jako zadovoljna da kroz ovaj projekat ne samo što podržavamo Lužničke rukotvorine i saradnju u okviru četiri lokalne samoprave u okviru Pirotskog okruga na ekonomskom osnaživanju žena, već i što podstičemo diskusiju između organizacija civilnog društva i lokalnih samouprava, jer to je jako važno ne samo za tekuću podršku, već i za održivost podrške. Na skupu su istaknuti primjeri dobre prakse u oblasti organske proizvodnje i govorilo se o mogućnostima i preprekama za pokretanje ovakvog načina proizvodnje s ciljem podsticanja i ženskog preduzetništva. Resursni centar je počeo da radi pre desetak dana u selu Gorčinci. Cilj resursnog centra je da pomogne ženama iz Pirotskog okruga koje žele da se bave organskom proizvodnjom oko papirologije. A druga priča je resursnog centra da očuvamo naša tradicionalna semena. U projekat je uključeno oko 130 žena sa područja Pirotskog okruga. Ovo je bilo izazov za nas, prosto da vidimo da li će se žene zainteresovati, uključiti. I eto, do sadašnjem periodu smo imali niz aktivnosti, radionica. 20 žene iz Pirota su pohađale obuku za organsku proizvodnju i nadamo se da će neka od njih prosto ići korak dalje u registraciji poljoprivrednog gazdinstva, u proizvodnji. Ekonomsko osnaživanje žena nije moguće bez postojanja pravnih okvira i poštovanja načela rodne ravnopravnosti, a neophodna je podrška institucija i lokalnih samouprava. Ono što bih ja istakla u programu za poljoprivredu i prošle i ove godine, ženama je data određena, da tako kažem, prednost u vidu bodovnog ranga, tako da svaka žena koja je nosila s poljoprivrednog gazdinstva dobija više bodova u odnosu na muškarca u istom položaju. Pored svih ovih ostalih koji koristimo, koje sprovodimo dugi niz godina, osnovali smo jedan novi fond sa Divac fondacijom koji će dodatno pospešiti preduzetništvo u poljoprivredi i sama poljoprivredna gazdinstva, da mogu da dobiju finansijsku podršku za mnogo više mera i stvari za koje ranije nisu mogli. Grad Pirot izdva je imao lokalni akcioni plan za zapošljavanje. U okviru tog lokalnog akcionog plana postoje različite mere. Imamo fondove i za poljoprivredu, za postice i tu su još i druge međunarodne organizacije, fondovi koji takođe se priključuju. Projekat o unapređenju organske proizvodnje koji sprovodi Udruženje Lužničke rukotvorine trebalo bi da traje do kraja jula, a već je realizovano oko 50% predviđenih aktivnosti. Na samom kraju, po 10 žena iz svake lokalne samouprave okruga dobit će materijal i opremu za bavljanje organskom proizvodnjom.